Propala sjednica koju je zakazao predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić ogolila je i namjere ne samo inicijatora sjednice, već i način rada Savjeta ministara, prije svih srpskih ministara i pojedinih direktora u BH agencijama. Naime, od 29 tačaka koje je Komšić predložio, više od polovine bez rasprave je skinuto sa dnevnog reda. Neki akti su klasičan pokušaj prenosa nadležnosti sa entitetskom na BH nivom, drugi su sačinjeni bez bilo kakve saglasnosti nadležnih institucija Srpske, a ima i onih koje opasno podrivaju prava građana i suverenitet BiH. Da predsedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić i njegova brojna stručna služba ne zna ni sjednicu poslovnički pripremiti, teško je povjerovati jer troši već treći mandat. Više je izvjestan sinhronizovan pokušaj sa kolegom u Šefikom Džaferovićem i sa BiH ministrima u tehničkom mandatu da u galami oko ANP-a ekspresno u tišini ispod žita progura razne sumnjive akte i pride da svoj neuspjeh pred javnošću minimizira. Skinut je jedan broj tačaka dnevnog reda. Ja sam predložio da sam primjer skinut prve tri tačke sa te sjednice jer nismo dobili materijal. A materijal koji spomenu trebalo je da dostavi u neustavnoj paralelnoj funkciji predsjedavajućeg izvršne i zakonodavne vlasti Denis Zvizdić. No izvještaj o evropskim integracijama i mjere o migrantskoj krizi Komšiću i Zvizdiću dali zbog prikrivanja poraznih rezultata Savjeta ministara i nisu bile očigledno mnogo važne. Jer da je drugačije sveobuhvatan materijal bio bi pripremljen. Neuspjelo je pokušao Komšić da sa Šefikom Džaferovićem rasporedi Frontex, odnosno evropske grančare i domaće oružane snage na BH granice, zaboravljajući na ranije odlučno ne srpske i srpskog člana predsjedništva. Pokušao je i da uz pomoć srpskih ministara u Savjetu ministara Dragana Mektića i Igora Crnatka kao predlagača, a potpuno ignorišući entitetsku nadležnost, primjera radi unapređuje saradnju sa Turskom i Azerbejdžanom u oblasti civilne zaštite ili obrazovanja. I svaki od ovih ukupno 15 pokušaja za jednu sjednicu bio je ili čerupanje nadležnosti srpske ili potpuno ignorisanje njenih institucija. Ipak dominira Mektićev pokušaj da memorandumom o saradnji sa Ministarstvom unutrašnje bezbjednosti Sjedinjenih Američkih Država uspostavi blisku saradnju u razmeni i upotrebi svih putničkih informacija. Pod plaštom, kako to Mektić voli da kaže u svojim estradnim nastupima, transnacionalne borbe protiv terorizma i drugih oblika prijetnji. Kada neko u bilo kojoj zemlji koja ima potpisan ovakav sporazum sa Sjedinjenim Američkim Državama čekira ili rezerviše sebi avionsku kartu za BiH, mi ćemo odmah imati podatke o kome se radi i da li može biti potencijalna prijetnja. No, zaboravio je Mektić da građanima objasni kako bi BiH bila jedna od rijetkih, ako ne i jedina zemlja koja sa Amerikom ima takav podanički odnos. Zaboravio je da građanima objasni kako će i oni tokom putovanja biti pod budnim okom američkih službi, jer njegovo revolucionarno djelo podrazumijeva dostavljanje svih biografskih podataka o putnicima i posadama aviokompanija sa BiH tla, sve letove i sva putovanja. Planirao je Mektić i da se svi prikupljeni podaci skladište baš u ministarstvu kojim rukovodi i da on zajedno sa američkim ambasadorom Erikom Nelsonom bude potpisnik memoranduma. Svakakvih opasnih stvari koje su to nametnule, to je nešto što nigdje nije niko dao saglasnost, ali je Ministarstvo bezbednosti predložilo da ono bude nadležno, ono ne može da bude nadležno za tako nešto. Da li zbog neznanja ili da tragove prikrije, Mektić je prethodno sa kolegama u savjetu mijenjao i procedure. Prvobitno planirani sporazum iste sadržine slobodno je preveo u memorandum, zanemarujući da dva akta imaju dijametralno različitu i pravnu i proceduralnu valjanost i potpuno ignorišući obaveznu zakonsku tajnost sličnih podataka. Dževad Galijašević dilemu nema, ovako planirani za građane i samu BiH ponižavajući odnos, potpuno je odustajanje od suvereniteta zemlje. Onda mogli su nam postaviti graničnu policiju on. Što će nam granična policija? Dajmo to Amerikancima. Dakle, Mektić u stvari ne razumije ulogu države i ulogu bezbjednostnih agencija, obavještajnih službi, odnosno državnih instrumenata uopšte u kretanju, boravku, putovanjima, putnicima, strancima, domaćim licima. Pazite, to je prvo upereno protiv prava domaćih lica.
O tajnoj Mektićevoj kreaciji pod patronatom Amerike zasigurno će biti još mnogo riječi. Zaustavljena je, kao i sve ostale sporne tačke dnevnog reda propale sjednice. Ipak članovi predsjedništva BiH uradili su jednu dobru stvar. Jednoglasnom odlukom obavezali su Savjet ministara da hitno obezbijedi 3 miliona maraka za izgradnju graničnog prelaza uz most Bratoljub, koji spaja Bratunac i Ljubovju u Srbiji.